Beogradska kanalizacija obeležava 110 godina postojanja. Izgradnja kanalizacione mreže u srpskoj prestonici, koja danas predstavlja jedan veliki, impresivan sistem, ustrojen tako da prati ritam metropole, otpočela je na samom početku 20. veka, 1905. godine, a po projektu koji je sa svojim saradnicima izradio Dušan Ninković, šef odseka za kanalizaciju opštine Beogradske. Veliki doprinos početku izgradnje Beogradske kanalizacije dali su i tadašnji gradonačelnik grada Beograda Kosta Glavinić i naš istaknuti naučnik Milutin Milanković. Sa gradnjom prvih objekata Beogradske kanalizacije započeto je u avgustu 1905. godine izgradnjom uličnih kanala u ulicama Kraljevića Marka, Hercegovačkoj i delovima Venizelisove i Cara Dušana. Za samo 5 godina nakon početka gradnje izgrađeno je 2050 metara kolektora i 7180 metara cevnih kanala. Radi prevođenja otpadnih voda iz sliva Save u sliv Dunava, godine 1912. izgrađen je terazijski tunel koji je i danas, nakon 103 godine u funkciji, i predstavlja jedan od ključnih objekata Beogradske kanalizacije. Period između dva svetska rata označio je veoma intenzivnu izgradnju Beogradske kanalizacije. Kako je zabeleženo u impresivnoj monografiji pod nazivom Prvi projekat Beogradske kanalizacije, doline gradskih potoka su zasipane i pretvarane u saobraćajnice, a potoci uvedeni u novoizgrađene kolektore gradske kanalizacije, Mokroluški, Čuburski, Kumodraški, Banjički i Bulbunderski. Do 1939. godine izgrađeno je 224.000 metara cevnih kanala i 42.000 metara kolektora, kao i prve dve kanalizacione crpne stanice. Po završetku Drugog svetskog rata, izgradnja Beogradske kanalizacije je intenzivirana. Izrađeni su planovi razvoja kanalizacije 1950. i 1959. godine, a usled proširenja grada doneta je odluka da se umesto jednog oformi pet kanalizacionih sistema – centralni, batajnički, banatski, ostružnički i bolečki. Godine 1977. izgrađeno je novo generalno rešenje Beogradske kanalizacije do 2000. godine. Najintenzivniji napredak u izgradnji Beogradske kanalizacije odvijao se u periodu između 1966. i 1972. godine, a koji svoj vrhunac beleži u razdoblju između 1977. i 1981. kada vrednost investicija doseže blizu 70 miliona nemačkih maraka. Nakon ovog uspona usledio je period izvesne stagnacije usled ekonomske krize i sankcija. Beogradski kanalizacioni sistem čini mreža kanala i kolektora, prateći hidrotehnički objekti i kanalizacione crpne stanice. Osnovna delatnost kanalizacionog sistema je redovno odvođenje otpadnih i kišnih voda sa teritorije grada u prirodne recipijente, pre svega Savu i Dunav. Sporedne delatnosti su investicioni radovi na izgradnji nove kanalizacione mreže i radovi na interventnom, ređe redovnom održavanju kanalizacije za druge. Ukupna dužina kanalizacione mreže je 1880 km sa 33.135 slivnika, 54.518 priključaka, a u službi održavanja mreže je i 31 specijalno vozilo. U sklopu Beogradske kanalizacije nalazi se 46 crpnih stanica. Kontrolno-komandni centar Mostar ima veoma važnu funkciju u kanalizacionom sistemu. Preko centra se prijave za hitne intervencije prosleđuju dežurnim ekipama na terenu kako bi se u najkraćem roku otklonili uočeni poremećaji i obezbedilo nesmetano i pouzdano funkcionisanje sistema. U realnom vremenu se prate svi bitni parametri sistema, a putem GPS-a se prati rad specijalnih vozila i pruža neophodna logistika.
Jedna od redovnih aktivnosti Beogradske kanalizacije jeste čišćenje slivnika. Njihovim redovnim održavanjem se obezbeđuje nesmetano odvođenje atmosferskih voda sa gradskih ulica. U redovne aktivnosti Beogradske kanalizacije spada i čišćenje kanala i kolektora, čime se obezbeđuje nesmetano odvođenje upotrebljenih i atmosferskih voda od ulaska u sistem do izliva u recipijente. Inspekcija TV kamerom predstavlja veoma važan segment u održavanju kanalizacione mreže, bilo da je reč o planskom ili interventnom održavanju. Na ovaj način stiče se uvid u kakvom je stanju kanalizaciona mreža. TV kamera je montirana na samohodno vozilo koje se spušta u cevovod. Kamerom upravlja operater iz specijalizovanog vozila. Sve što kamera vidi i snima u digitalnom formatu, takođe vidi i operater na monitoru u vozilu. U slučajevima kada je neophodno obaviti vizuelnu inspekciju kolektora ili kada je potrebno izvršiti intervenciju manjeg obima, stručne ekipe opremljene specijalizovanom opremom silaze u kolektore. Kako je reč o vrlo specifičnoj sredini za rad, neophodna je dobra priprema i maksimalna koncentracija tokom obavljanja ovakvih aktivnosti. Sigurnost i bezbednost radnika uvek je na prvom mestu. Beogradska kanalizacija poseduje sopstvenu građevinsku operativu, čiji osnovni zadatak predstavlja sanacija defekata na postojećoj kanalizacionoj mreži, odnosno podrazumeva radove na planskoj ili interventnoj rekonstrukciji cevovoda. Tokom izvođenja radova uvek je obezbeđeno nesmetano funkcionisanje sistema, a radovi se često izvode u lošim uslovima i na velikim dubinama, na lokacijama gde je izražen visok nivo podzemnih voda, na mestima gde je struktura tla veoma nepovoljna, po kiši, snegu, velikim vrućinama, pa je za obavljanje ove vrste posla neophodna visoka stručnost i obučenost radnika. Specijalna vozila sa usisno-potisnim dejstvom koriste se u svakodnevnom radu na poslovima čišćenja slivnika, cevne mreže i kolektora. Svakodnevno je u proseku oko 30 ekipa na terenu. Otpadne i kišne vode grada Beograda u prirodne recipijente Dunav i Savu odvode se kanalizacionom mrežom Beogradskog kanalizacionog sistema u kome značajnu tehnološku ulogu imaju kanalizacione crpne stanice. Proces prepumpavanja kišnih i otpadnih voda ostvaruje se putem 46 kanalizacionih crpnih stanica, elektroenergetskih objekata visoke kapitalne vrednosti, čiji je instalisani kapacitet preko 21 kubni metar u sekundi za fekalne, odnosno 44 kubnih metara u sekundi za kišne vode. Objekat kanalizaciona crpna stanica Retenzija prikuplja atmosferske vode zapadnog dela Novog Beograda i Donjeg Zemuna, ukupne površine sliva oko 600 hektara. Osnovna uloga je da prilikom padavina većeg intenziteta štiti od preopterećenja postojeći sistem kišne kanalizacije i omogući efikasnu evakuaciju kišnih voda. Za retenziranje kišnih voda izgrađena je zatvorena retenzija korisne zapremine 42.000 metara kubnih. Teren oko kanalizacione crpne stanice Železnička stanica obuhvata najniže delove Savske padine. Njenom izgradnjom omogućeno je da se kanalizacioni sistem Savske padine poveže u jednu celinu kako bi se sve otpadne vode sa ove padine prebacile u Dunavski sliv. Instalirano je 8 moćnih pumpnih agregata koji prepumpavaju kišne i fekalne vode. Generalnim projektom Beogradskog kanalizacionog sistema predviđeno je da se sve prikupljene i upotrebljene vode na teritoriji grada pre upuštanja u recipijente prethodno prečiste. To podrazumeva izgradnju glavnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda Veliko selo i još nekoliko postrojenja manjeg kapaciteta. U skladu sa tim, aktuelna je izgradnja interceptora koji je u završnoj fazi. Izgrađeni kanalizacioni sistem u podavalskom naselju Zuce je primer kako se može rešiti problem odvođenja upotrebljenih voda u izdvojenim naseljima.
Izgradnjom mini postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda omogućeno je da se pre ispuštanja u recipijent sve upotrebljene vode prečiste do propisanog kvaliteta. U službi za laboratorijske ispitivanja i monitoring otpadnih voda se kontinualno prati kvalitet otpadnih voda koje se iz kolektora ispuštaju u recipijente. Poslednjih 15 godina karakteriše intenzivno ulaganje u obnavljanje i razvoj tehničkih sistema i modernizaciju poslovanja Beogradskog vodovoda i kanalizacije, preduzeća koje, zahvaljujući uspešnom timu sačinjenom od visokoobrazovanih vrhunskih stručnjaka iz različitih oblasti, od menadžera preko inženjera do tehničara i kvalifikovanih terenskih radnika, uspeva da u korak isprati tempo i ubrzanu dinamiku razvoja Beograda u nastojanju da dosegne evropske i svetske standarde.